Kao što i sami znate, posjetili smo Croagro i sajam hrane i zdravog življenja krajem prošle godine. Pritom smo dobili neke izjave, a evo što je rekla Zrinka Domazetović iz Ministarstva gospodarstva i održivog razvoja. Evo, danas smo ovdje da bi poslušali glas prirode, promovirali važnost bioraznolikosti za svakog od nas, za običnog čovjeka. Ministarstvo gospodarstva i održivog razvoja u sklopu projekta razvijanja sustava upravljanja ekološkom mrežom Natura 2000 provodi ovu edukativnu kampanju na temu očuvanja bioraznolikosti, usluga ekosustava, znači svega onoga što nama priroda kao ljudskom društvu pruža i svih onih koristi koje od prirode imamo, i na neki način pokušavamo senzibilizirati javnost na to da naše ponašanje, čak i neka mala ponašanja svakodnevna svakog čovjeka mogu doprinijeti očuvanju prirode.